ove sezone fudbaleri Radnika potukli su sve rekorde u svojim klubskim statistikama. Sezona će biti upamćena kao najuspješnija po plasmanu, broju osvojenih bodova u ligi po prvi put pozitivnom rezultatskom skoru, najmanjem broju primljenih golova, a dva igrača Radnika pozvana su u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. U takvoj atmosferi fudbaleri Radnika dočekuju sutrašnje finale Kupa Bosne i Hercegovine i revanš meč protiv Slobode, koji se igra na gradskom stadionu sa početkom u 17 časova. U prvom susretu u Tuzli bilo je neriješeno 1:1 i Bijeljinci imaju realne šanse da nakon sutrašnjeg meča upišu se u istoriju fudbala u Bijeljini i Bosni i Hercegovini, osvoje kup Bosne i Hercegovine, čime bi obezbijedili izlazak na međunarodnu scenu. U redovima Radnika su optimisti pred ovaj meč, svi igrači jedva čekaju početak susreta i pozivaju navijače da daju nesebičnu podršku ekipi kako bi ostvarila svoj zacrtani cilj. Prije utakmice je sigurno bila temperamentna tamo kod njih, što ne znači da neće ni ovdje, ali mi ćemo biti maksimalno korektni da budemo gostoprimivi kao što smo i do sada bili. Bazirat ćemo se na šefove ideje da ih što bolje sprovedemo na terenu i daćemo svoj maksimum da dođemo do istorijskog uspeha, to je da se plasiramo u Evropu. Svi smo sad uspjeli na finale Kupa, imamo pozitivan rezultat, 1-1, imamo veliku prednost. Igramo kuće na domaćem terenu pred našom publikom. Nadamo se da će biti pun stadion. Trener Slavko Petrović naglasio je da su mečevi između Slobode i Radnika oduvijek igrali se na mali broj golova, a takav susret očekuje i sutra. Ulogu favorita Petrović prepušta ekipi Slobode, koja po njemu ima više kvalitetnih igrača, ali obećava jednu bespoštednu borbu u kojoj će Radnik iskoristiti sve sportske motive da slavi i donese titulu osvajača kupa svojoj ekipi. Prva utakmica u Tuzli je pokazala da se možemo nositi sa protivnikom koji sigurno ima strahovito veliki i puno veći budžet od nas, koji ima veću tradiciju, koji ima kvalitetnih 11 igrača ili kvalitetnih 18 igrača. Tako da jednostavno mi smo možda tu psihološki u jednoj maloj prednosti sa tim rezultatom i sigurno i ova utakmica ovde će se završiti kao i većine utakmica do sada protiv Slobode. Mi smo ove godine odigrali 4 utakmice protiv njih. Prva na Kupresu sa 1-0 za nas, 2 u prvenstvu, 1-0 za njih i najviše golova je pruženo sada u suštini sa tih 1-1, 2 gola su pala. Susret između Radnika i Slobode igra se na gradskom stadionu u Bijeljini sa početkom u 17 časova, a fudbalski klub Radnik još jednom upućuje pozive svim navijačima, dođu u što većem broju, navijaju za svoj klub i daju doprinos osvajanju Kupa Bosne i Hercegovine.